Predsjednik Mirović je nakon obilaska radova u industrijskoj zoni Istok ocenio da je sastanak sa predsjednikom opštine Novi Bečej Sašom Maksimovićem bio izuzetno važan i da je dogovoreno da se zajednički investira u 4 industrijske zone u ovoj opštini. Cilj ovih ulaganja je obezbeđivanje podsticaja kako bi se privukli domaći i strani investitori i kako bi se stvorili uslovi da opština, privredne komore, pokrajinska administracija i vlada Srbije mogu investitorima da ponude odgovarajuće lokacije kako bi se otvarala nova radna mesta. Predsjednik pokrajinske vlade je rekao da očekuje da 2 od 4 novobečajske industrijske zone budu završene tokom 2017. godine, kao i da će nakon toga uslediti i priprema i intenziviranje radova i na druge 2 industrijske zone. Predsjednik pokrajinske vlade je poručio da Novi Bečej ne treba da bude poznat samo po gospodinskim danima, nego i po uglednim moćnim kompanijama koje bi zapošljavale radnike. Predsjednik Mirović je zajedno sa saradnicima posjetio i stari dvorac Heterlend u Bočaru, kako bi na licu mesta bilo sagledano stanje objekta čija izgradnja stoji duže vreme. Predsjednik Mirović je nakon obilaska dvorca istakao da se problem Heterlenda mora rešavati temeljito i sistematično, kao i da to rešavanje iziskuje vreme i strpljenje. Naglasivši da je neophodno doneti odluku o tome na koji način je najbolje koristiti ovakav objekat, predsjednik je podvukao da takva odluka nije doneta onda kada je obnova dvorca započeta pre nekoliko godina. Poseta Novom Bečeju završena je razgovorom o poljoprivredi. Izneto je da je već za sutra zakazan sastanak predstavnika pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu sa poljoprivrednicima i predstavnicima malih i srednjih gazdinstava kako bi se proizvođači upoznali sa podsticajnim sredstvima pokrajinske vlade i mogućnostima koje donosi IPARD program Evropske unije.